تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. Gotovo da se nebesa preruše iz strahopoštovanja prema Allahu subhanahu wa ta'ala, da padnu na zemlju, a meleki slave i veličaju stvoritelja subhana. Yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard, i traže oprost za one koji su na zemlji. I ovdje vidimo posebnu počast kojom je čovjek odlikovan, da i meleki čine istigfar za odabrane robove na zemlji, moleći Allah subhanahu wa ta'ala da oprosti vjernicima i vjernicama i da budu od spašenih. Ela inna Allaha huval gafurur rahim, a zaista je on, Allah subhanahu wa ta'ala, taj koji puno prašta i taj koji je milostiv. Koliko žele še'nu trpi nepokornost svojih robova koji su mu nezahvalni, nepokorni, koji okreću leđa od upute i nakon što prihvate i pokaju se i vrate Allahu subhanahu djelle še'nu, prima pokajanje i voli svoga roba koji se kaje. Znači ovdje vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala istinski prima pokajanje, da je milostiv djelle še'nu, i zato istinski robovi se vraćaju Allahu subhanahu wa ta'ala, mole Allahu subhanahu wa ta'ala za oprost u prestupima koje čine. وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءَ, a oni koji uzimaju poslije nekoga drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala pa ga mole, uzimaju za božanstvo nekoga drugog, čine širka Allahu subhanahu. Znači ti takvi nisu dostojni Allahove milosti. To od najvećih grijeha i grijeh koji najveći, koji dželle še'nu nikome oprostiti neće, to da mu neko smatra nekoga drugim ravnim, da nekoga drugog moli mimo Allaha subhanahu, da uzima božanstvo nekoga drugog, čovjeka, meleka ili ne znam bilo šta. Allah subhanahu wa ta'ala takve ostavlja pa kaže Allahu hafizun alejhim wa ma anta alejhim bivakir. Allah je taj koji zna za njih, koji je čuvar takvih. Ti nisi poslat da budeš njihov štićenik i zauzimaš za njih. Znači Allah subhanahu wa ta'ala zna za takve. Znači neka te ne opterećuje to što neko drugi robuje nekome drugom mimo Allahu subhanahu wa ta'ala, u smislu znači nisi ti zadužen da ih natjeraš da vjeruju Allaha jednoga, jer Allah subhanahu wa ta'ala upućuje koga hoće